Volim je i mazim i poštujem, jer da nije nje, ne bi bilo ni mene. Ovo su prvi napisani stihovi, ali i prvi redovi literarnog rada Danijele Beočanin, učenice 4. razreda osnovne škole Sutjeska u Kaznoviću, koja je na konkursu Instituta za javno zdravlje Srbije na temu Neka i mame koje rade doje na okružnom nivou osvojila prvo mesto. Ovo je prvi put da Violeta osvoji vrednu nagradu na literarnom konkursu i zato je ona talentovanoj devojčici posebna i draga. Ja sam Danijela Beočanin, idem u 4. razred u osnovnu školu Sutjesku u Kaznoviću. Prvi put i nastavit ću dalje da pišem. Zavod za javno zdravlje Kraljevo uključen je u ovu akciju zajedno sa Institutom Srbije dr. Milan Jovanović Batut, a konkurs je bio deo kampanje Nacionalne nedelje dojenja i namenjen je deci iz predškolskih ustanova i učenicima osnovnih škola u Srbiji. Ove godine je tema bila neka majke koje rade doje sa ciljem da skrene pažnju ne samo na značaj dojenja po zdravlje majki i dece, nego već i nekakav širi društveni kontekst u smislu obezbeđenja, znači uslova da majke, posebno one koje rade, znači imaju uslove i prilike da nesmetano doje svoju decu. Kažem, literarni rad je u pitanju, znači jedna pesmica koja je zavredila pažnju i koja učestvuje i na nivou Republike, znači poslali smo taj rad u Institut za javno zdravlje Batut i kažem, nadamo se da će i tamo zavrediti pažnju i osvojiti neku od nagrada. Što se tiče zdravstveno-promotivnih aktivnosti, ovde u pitanju, naravno, kao što sam pomenula, značaj dojenja, moram da istaknem saradnju sa Domom zdravlja Raška, koja je dugogodišnja, koja je zaista plodotvorna u smislu sprovođenja tih aktivnosti i uključenja čitave zajednice, posebno škola, vrtića. U tome, naravno, najznačajniju ulogu, obzirom na delatnost koju obavljaju kako u ustanovi zdravstvenoj, tako i u široj zajednici, su saradnice iz službe polivalentne patronaže koje su i poslale rad, znači prvenstveno obavestile o postojanju konkursa i zatim naravno dostavile rad u našu ustanovu i evo danas se družimo. Znači ovo nije prvi put, imali smo i ranijih godina i nadamo se da ćemo i u buduće sarađivati na istom, ako ne i na višem nivou i imati ovakve prilike. Ovom kampanjom želimo da još jednom skrenemo pažnju javnosti koliki je značaj dojenja kojim se obezbeđuje najoptimalnija ishrana, pravilan rast i razvoj, ali i zaštita i unapređenje zdravlja i deteta i majke, kaže dr. Miladin Andrić, direktor Rašanskog doma zdravlja. Evo ja kao predstavnik zdravstvene ustanove i svih zdravstvenih radnika došao sam da vas ovdje pozdravim, da vam se zahvalim i prevashodno da zahvalim mladoj dami koja je napisala pesmicu, koja je prepoznala značaj dojenja, a mi svi ostali tu smo da kažemo da je mamino mleko najkvalitetnija hrana za bebe, bez obzira na sve moguće poteškoće početkom dojenja. I apel na sve mame da svoje bebe doje. Najuspešniji radovi na temu Neka i mame koje rade doje na okružnom nivou dostavljeni su Institutu za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut, a žiri sastavljen od likovnih pedagoga i stručnjaka iz oblasti javnog zdravlja u narednim danima odabraće najbolje radove na republičkom nivou.